kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. Srbija u Federaciji Bosne i Hercegovine dalje su u lošoj poziciji koja je kamuflirana raznim potezima koji idu zatim da prikazuju nešto što nije stvarnost, iluzije. Ali čitava BiH je takva, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Ono što imate u Federaciji prenosi se na nivo Bosne i Hercegovine, duboko nefunkcionalne i promašene zemlje, poručio je Dodik. On je istakao da u Federaciji BiH vlada podanički mentalitet koji je spreman da prihvati stranog tutora Kristijana Šmita, koji nema nikakve ingerencije, koji se nimalo ne razlikuje od onog koji je bio tutor Austro-Ugarske, koji je ovdje bio nametnut. Pa i ovaj ovdje nešto donosi, nikoga nije imenovao, ni izabrao, ni prihvatio. On nešto prijeti, govori što treba da radimo, govori o genocidu, a dolazi iz zemlje čiji su sunarodnici ranije počinili najstrašnije zločine na svijetu, to dao je Dodik. On je istakao da bi trebalo imati neku mjeru da je Njemačka za respekt u smislu ekonomije, ali da sigurno ne treba da drži pritike, pogotovo Srbima, o tome šta je ispravno, a šta ne. Narodu kojim su dva rata svojom ideologijom pobili skoro pola populacije. On je sada došao nama ovdje da govori što treba da uradimo u smislu demokratije, a sve što govore je u funkciji toga da nestanemo, naglasio je Dodik. Predstavnici udruženja Roma iz Prijedora položili su danas vijenac na spomen obilježje nevino stradalim žrtvama u Donjoj Gradini, najvećem stratištu logora Jasenovac u kojem je ubijeno i 40.000 Roma. Predsjednik ovog udruženja Ramo Salašević rekao je da su u Drugom svjetskom ratu stradale nedužne žrtve, te sa žene su narodnici koji zaslužuju da ih se sjeća. Predstavnik udruženja Roma danas je u spomen području dočekao kustos Dejan Motel. Predstavnici udruženja Roma iz Prijedora položili su danas vijenac na spomen obilježje nevino stradalim žrtvama u Donjoj Gradini, najvećem stratištu logora Jasenovac u kojem je ubijeno i 40.000 Roma. Predsjednik ovog udruženja Ramo Salašević rekao je da su u Drugom svjetskom ratu stradale nedužne žrtve, djeca, žene su narodnici koji zaslužuju da ih se sjeća. On je dodao da je Donja Gradina sveto mjesto. U Republici Srpskoj živi između 35.000 do 40.000 Roma, a u BiH od 90.000 do 100.000 Roma. Danas obilježavamo Svjetski dan Roma, to jeste 8. april, a 8. aprila 1971. godine je održan prvi svjetski kongres u Londonu, gdje smo priznati kao narod Romi, što na materijalnom jeziku znači čovjek. Što se tiče položaja Roma na nivou Bosne i Hercegovine, nije na zahvaljujućem nivou, a
To jeste, trebalo bi da se više dade pažnje Romima kad je u pitanju zapošljavanje Roma i kad je u pitanju stambena problematika Roma. Mi kad uzmemo znači na području cijele Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i kad vidimo koliko ima Roma i koliko je zaposleno, to je jako, jako mali procenat Roma koji je zaposlen i u javnom sektoru, a i u privatnom sektoru. Zato apelujem znači na lokalne vlasti i na javna preduzeća da imaju malo više razumijevanja kad je u pitanju romska populacija, da krenu malo u zapošljavanje Roma, jer svaki Rom želi znači normalno da radi, normalno da živi kao i ostali građani koji žive na našim područjima. Mi Romi smo stvarno radnici i većina Roma znači prešanjuje se i radi od sakupljanja sekundarnih sirovina i sami znamo da Romi nisu kriminalci, nego su radnici, prehranjuju svoju djecu i žive znači od svojih sopstvenih ruku. Normalno imamo jedan dio Roma koji je zaposlen i ovom prilikom se znači zahvalio i gradskim upravama, a i ljudima koji imaju privatne sektore koji su zaposlili Roma, ali to je jako, jako mali procenat Roma koji je zaposlen na nivou cijele Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Mi imamo i akcijalni planove koji su usvojeni za Rome, a to su 4 akcijna plana. Jedan akcijni plan je zapošljavanje Roma, drugi je stambena problematika, treći je znači zdravstvo, četvrti akcijni plan je zapošljavanje Roma. Znamo sve da je tu bilo i prekida kad je u pitanju stambena problematika, jer od 2004. godine pa nadalje nije bilo vijeće ministara i tako da je 4 godine taj akcijni plan i 5 godina je mirovao. Normalno on je krenuo od 2009. godine kad je u pitanju implementacija tih akcijnih planova, stambeno zbrinjavanje, zapošljavanje, zdravstvo i obrazovanje. Što se tiče zdravstva, ja bih pohvalio znači Republiku Srpsku, gdje je sve jedan Rom koji se nalazi na evidenciji za zapošljavanje, a normalno njegova familija, imaju zdravstvenu zaštitu, a već Romi u federaciji, u njima je veliki problem, to jeste oni imaju veliki problem kad je u pitanju zdravstvena zaštita. Kad je obrazovanje Roma, normalno tu treba pohvaliti znači Republiku Srpsku koja i gradske vlasti koja uvijek pomaže Romima, naročito Romima kad je obrazovanje Roma kako u osnovnim, tako i u srednjim školama, a i onim Romima koji pohađaju fakultete. Predstavnik Udruženja Roma danas je u spomen području dočekao kustos Dejan Mutl. Danas je 8. april koji je 1990. godine na 4. svjetskom kongresu Roma proglašen za svjetski dan Roma u znak sjećanja na prvi kongres koji je održan u Londonu 1971. godine kad su Romi priznati kao narod, kad je usvojena himna Djelem Djelem kao himna Roma i kad je donošena odluka da zastava Roma bude plava, plavo-zelena sa točkom u sredini. Inače, Romi su procentualno možda i narod koji je najviše stradao u nezavisnoj državi Hrvatskoj, jer samo nekoliko stotina Roma je uspjelo da preživi holokaust i genocid koji se desio za vrijeme Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj. Ustaške vlasti do proljeća 1942. godine nisu organizovano ubijali Rome i tek prvo izlazi naredba 16. aprila 1942. godine da Jasenovac se može da primi neograničen broj zatočenika. Zatim dolazi odluka da se svi Romi sa područja NDH popišu.
To je nešto malo kasnije, znači početkom maja, ta odluka o popisu Roma, i kako se Romi popisuju, tako se sakupljaju i transportuju za logor Jasenovac. I u samo 2-3 mjeseca gotovo čitavo romsko stanovništvo sa područja NDH je ubijeno ovdje u Jasenovci, njegovom najvećem stratištu, Donjoj Gradini. Centralna manifestacija obilježavanja pomena žrtvama zločina genocida nezavisne države Hrvatske u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu, Donjoj Gradini, biće održana u nedjelju 23. aprila, dan ranije u Domu kulture u Kozarskoj Dubici biće održana Memorijalna akademija Zavid sjećanju. Republičkim odborom za obilježavanje dana sjećanja na žrtve ustaškog zločina genocida NDH u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećem stratištu, Donjoj Gradini, predsjedava predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Programom komemoracije okupljanje učesnika planirano je od 9.30 do 10 časova. Vinci i cvijeći u pomeni stanovačkim žrtvama biće položeni u 10 časova, a parastos i pomen žrtvama koji uključuje srpsku, jevrijsku i romsku molitvu počeće u 10.30. Obilježavanje dana sjećanja na stanovačke žrtve počeće u 8.30 svetom arhijerejskom liturgijom u crkvi svetih apostola Petra i Pavla u Kozarskoj Dubici. Fond PIO Republike Srpske svim osiguranicima koji imaju navršenog staža osiguranja u inostranstvu od 2023. i narednih godina ispunjavaju uslove za starosnu penziju u pogledu godina života, upućuje apel da podnesu zahtjev za pribavljanje potvrde staža iz inostranstva putem fonda. Zahtjev za potvrdu staža osiguranik u pravilu podnosi u poslovnici fonda PIO prema mjestu prebivališta ili nadležnoj filijali fonda. Značaj potvrde staža je veliki zbog toga što je potvrda o stažu, odnosno dijelu staža navršenom inostranstvu koji se sabira sa stažom ostvarenim na području Srpske i BiH, ključna činjenica na osnovu koje se odlučuje o pravu na penziju kao i visini penzije, pri čemu svaki nosilac osiguranja odlučuje o pravu, odnosno obimu prava na osnovu penzijskog staža ostvarenom na svom području, ističu iz fonda PIO. Napominju da je blagovremeno pribavljanje potvrde staža bitno i zbog toga što je za njeno pribavljanje najčešće potreban duži vremenski period, od najmanje 2-3 mjeseca do godinu dana, pa čak i mnogo duže, zavisno od države do države. I fonda PIO apeluju na osiguranike koji u 2023. godini i narednih godina ispunjavaju uslove za starosnu penziju da se odmah obrate fondu PIO i podnesu zahtjev za potvrdu staža navršenom u inostranstvu u prethodnom periodu. Iz Opštinske organizacije Crvenog krsta Kozarska Dubica saopštili su da je 10 porodica sa područja naše opštine dobilo po 150 maraka od švajcarskog donatora poštanskim putem. Radi se o socijalno ugroženim porodicama koje se nalaze na migrantskoj ruti regije Pridora. Pomoć im je isplaćena kroz projekat CVA. Osim toga, jedan član višenamjenske terenske jedinice Crveni krst Kozarska Dubica, Janko Pralica, boravio je na dvodnevnoj edukaciji u Trebinju. Radionica je organizovana na temu borba protiv prirodnih katastrofa prošle sedmice. Vakcinacija protiv humanog papiloma virusa za starije od 15 godina počela je u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske u Banja Luci. Jedna doza košta 210 maraka, naveli su u institutu. Navode da zakazivanje termina nije potrebno i da će se vakcinacija obavljati u objektu instituta od 8 do 14 časova. Na raspolaganju je devetovalentna HPV vakcina Gardasil 9 proizvođača MSD. Kompletna vakcinacija podrazumijeva primanje dvije doze, a preporučeni razmak između doze je godinu dana, pojasnili su iz Instituta za javno zdravstvo. Ova vakcina štiti od najčešćih tipova HPV virusa koji može da izazovu karcinome reproduktivnog sistema najčešće žena, ali i muškaraca. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja praznike Vaskrsenja Lazarevog ili Lazarevu subotu i Vrbicu. Praznik Lazareva subota uspomena je prema vjerovanju na posljednje čudo Hristovo pred nedjelju stradanja, smrti i Vaskrsenje. Ovaj praznik u hrišćanstvu ima značenje pobjede života nad smrću i na bogosluženjima se tog dana pominju voljna stradanja Hristova i Vaskrsnuća Lazarevo kao jemstvo za vaskrsenje svih vjernika. Vrbica je za pravoslavne hrišćane praznik dječje radosti. Na taj praznik su pravoslavne hramove unose vrbove grančice koje tu ostaju do nedjeljne liturgije na cvijeti kada se obavlja blagosiljanje vrbe. Vrbove grančice koje se potom dijele narodu simbolizuju palmine grančice kojima su hrišćani pozdravljali spasitelja na ulasku u Jerusalim.
Srpska pravoslavna crkva sutra će proslaviti cveti, praznik koji simbolizuje carski svečani ulazak Isusa Hrista u sveti grad Jerusalim. Hristov ulazak u Jerusalim cveti je pokretni praznik koji se slavi dan po vaskrsenju Lazarevom, odnosno Lazarevoj suboti i vrbici, šeste nedelje velikog posta i nedelju dana pred Vaskrs. Ovim praznikom obilježava se posljednja nedelja pred početak Isusovog stradanja, smrti i vaskrsenja. U manastiru Moštanica služit će se sveta tajna i osvećenja sa početkom u 16 časova. Vjernici koje vrijeme računaju po gregorijanskom kalendaru proslavit će sutra Uskrs, najveći hrišćanski praznik koji se slavi u spomenu Hristovu uskrsnuće, pobjedu života nad smrću. Katolički vjernici danas obilježavaju Veliku subotu koju provode u miru i tišini. Sutra u nedjelju 9. aprila katolički vjernici dočekaće najveći hrišćanski praznik Uskrs, a tim povodom čestitku su uputili najviši zvaničnici Srpske. Povodom praznika Hristovog uskrsnuća Uskrsa, načelnik opštine Radan Koreljić i predsjednik skupštine opštine Vladimir Rukić čestitali su župniku Marku Vidoviću i svim Dubičanima katoličke vjeroispovijesti ovaj veliki praznik. U ime opštine Kozarska Dubica, lično ime svim vjernicima rimokatoličke vjeroispovijesti, upućujemo najiskrenije čestitke povodom praznika Hristovog uskrsnuća, sa željom da vam praznični dani budu ispunjeni zdravljom, srećom i porodičnim blagostanjem. Želja nam je da ovaj veliki praznik ohrabri čovječanstvo, ojača nadu, bolju budućnost i bude nadahnuće za činjenje dobrih djela i jačanje zajedništva i pravednosti, stoji u čestitki načelnika opštine i predsjednika skupštine opštine. Za vjernike katoličke vjeroispovijesti u Republici Srpskoj neradni dani bit će 7. 9. i 10. april zbog proslave Uskrsa, saopšteno iz Ministarstva uprave i lokalne samouprave Srpske. Vjernici katoličke vjeroispovijesti imaju pravo na plaćeni izostanak sa radnog mjesta u ove dane u skladu sa odredbama Zakona o praznicima Republike Srpske. Za vjernike katoličke vjeroispovijesti neradni su 7. april kada se slavi Veliki petak, zatim nedjelja 9. april kada se slavi Uskrs, te 10. april uskršnji ponedjeljak. U prepunoj sali Skupštine opštine sinoć je promovisana knjiga profesorice Gordane Latinović Priča naša Podkozarska. Organizator promocije Narodna biblioteka Kozarska Dubica i izdavač djela Matice Srpske. Publika je uživala u dvosatnoj promociji djela cijenjene profesorice čija djela svakako zaslužuju pažnju, a jedno od njih je također monografija pod nazivom Pola vijeka gimnazije u Kozarskoj Dubici, koja je promovisana 2014. godine u Domu kulture u prisustvu visokih zvaničnika Srpske i uglednih preduzetnika, članova javnog života, nekadašnjih gimnazijalaca. Priča naša Podkozarska nikoga neće ostaviti ravnodušnim, prožeta je dubokim emocijama, vjerom u bolji sutra, životom naših predaka i kao takva topla je preporuka svim ljubiteljima pisane riječi i dijela cijenjene dubičke profesorice Gordane Latinović. Profesorica Latinović rođena je 1950. godine u selu Međuvođe. Učiteljsku školu završila je 1969. godine u Banja Luci. Diplomirala je 1974. godine na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu na odsjeku za jugoslovensku književnost. U nedjelju 9. aprila zakazana je izborna skupština Demokratskog saveza Demosa. Održat će se u hotelu Cepter sa početkom u 12 časova. Navedenom skupu prisustvovaće narodni poslanik Suzana Gašić sa svojim saradnicima. Najavljeno je iz opštinskog odbora ove stranke u Kozarskoj Dubici. Izjave za novinare planirane su u 13 časova. Humanitarna organizacija Srbi za Srbe u našoj opštini organizuje još jedan humanitarni događaj na kome će se prikupljati sredstva za socijalno ugrožene porodice. U ponedjeljak 10. aprila organizuju stuni tenis iz bloka u sportskoj dvorani. Ovaj humanitarni spektakl počinje u 17 časova. Učešće se plaća 5 maraka, doplata 10 maraka. Za sve ljubitelje filmske umjetnosti koji nisu uspjeli da u prvom terminu odgledaju novi domaći film Luke Mihajlovića pod nazivom Indigo Kristal, Centar za informisanje i kulturu priprema još jednu projekciju za petak, 14. april, sa početkom u 20 časova. Ulaznice se nalaze u pretprodaji u Narodnoj biblioteci, a mogu se po cijeni od 5 maraka kupiti svakim radnim danom od 8 do 15 časova, kao i na dan prikazivanja na blagajni Doma kulture od 17 časova. Istog dana od 18 časova, najmlađi Dubičani moći će da pogledaju najnovije avanture svjetski popularnog Super Marija u sinhronizovanoj animiranoj avanturi pod nazivom Super Mario Braća. Slijedi pregled servisnih informacija. Pripadnici policije intervenisali su jučer u Božićima u 18.30 gdje se dogodila saobraćajna nezgoda u sudaru dva putnička motorna vozila, pričinjena je materijalna šteta.
U 20.10. u Međugođu jedno lice lakše povrijeđeno u sudaru putničkog motornog vozila i motocikla. U 21.00 u Vriocima putničko vozilo udarilo je domaću životinju. Pola sata nakon ponoći policija je intervenisala u Svetosavskoj ulici gdje je narušavan javni red i mir. Tokom večerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 25 lica. Temperatura vazduha u našem gradu danas iznosila 14 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 60%. Toliko za večeras, poštovani gledalci, to su bile novosti. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.